Koncertom Kamerna fantazija u Atriumu Narodnog muzeja u Beogradu sinoć je počeo šesti Art Link festival mladih talenata, koji se ove godine održava pod sloganom Muzički snovi letnje noći. Publici se predstavio kamerni orkestar sastavljen od mladih muzičara iz regiona, koji je prvi put nastupio pod novim imenom Kamerata Balkanika. Ove godine festival nudi jedan novi koncept, otvara neke nove gradske prostore, oživljava muzeje. Imaćemo tri koncerta u Konaku Kneginje Ljubice. Zatvorit ćemo festival u Novom Sadu, s obzirom da smo festival mladih, a da je Novi Sad evropska omladinska prestonica ove godine, u saradnji sa muzičkom omladinom Novog Sada. U okviru svetske klavirske konferencije nastupit će troje sjajnih mladih pijanista. Art Link festival, koji se od ove godine održava u mesecu proslave Svetskog dana muzike, menja i svoj koncept sa ciljem da, kako je istakla Više Kruna Janković, otvori nove prostore i oživi muzeje. Pa nakon Narodnog muzeja, koncerti će biti u Legatu Petra Lubarde, Konaku Knjeginje Ljubice i Sinagogi u Novom Sadu. Art Link festival se održava na kraju rumunskog predsedavanja Evropskom unijom, a ambasadorka Rumunije u Srbiji, Oana Kristina Popa, istakla je da je njihov prioritet bio promocija vrednosti, kulture i mladosti, što Art Link festival objedinjuje. Mi smo okupirani mladima, jer je danas možda više nego ranije budućnost u njihovim rukama. Verujemo da kultura kao instrument meke moći može da poveže mlade da se bolje razumeju i zbog toga mnogo ulažemo u njih, istakla je Popa. Publiku do 1. jula očekuje program Mladi gitaristi Gitar Art Festivala, veče portugalske muzike sa pijaninskinjom Sofijom Laurenco, nastup čuvenog fagotiste i muzičkog pedagoga Đorđa Mandolezija, a festival će zatvoriti gosti iz Izraela, Mađarske i Poljske, koji će održati koncert pod nazivom Noć klavira. Za Slobodnu televiziju, Milica Strahinić.